2022. godine u dvorištu područne škole Hrašćina otvoren Astropark. Projekt je financiran iz sredstva participativnog proračuna Krapinsko-zagorske županije. Astropark sadrži makete planeta Sunčevog sustava, pored kojih su postavljene informativne ploče. Idemo ih upoznati. Ja sam Merkur, prvi planet Sunčevog sustava. Od Sunca sam prosječno udaljen oko 58 milijuna kilometara. Zajedno sa Venerom, Zemljom i Marsom pripadam u skupinu stjenovitih planeta. Najmanji sam planet. Moja atmosfera je jako, jako rijetka, pa se smatra da nemam atmosferu. Iako je na mojoj površini danju jako vruće, u kraterima koji su trajno zaklonjeni od Sunca ima leda. Ja sam Venera, drugi po redu planet Sunčevog sustava. Ime sam dobila po Veneri, rimskoj božici ljepote. Veličinom sam slična Zemlji. Moj dan traje 243 zemaljska dana. Imam gustu atmosferu sastavljenu uglavnom od ugljikovog dioksida. Merkur i ja jedini smo planeti koji nemaju prirodne satelite. U vašim krajevima poznata sam kao zvijezda Danica ili jutarnja zvijezda. Znate li tko sam ja? Naravno da znate. Ja sam Zemlja, planet na kojem živite. Treći sam planet u Sunčevom sustavu. Od Sunca sam udaljen na 147 milijuna kilometara. To je samo 8 minuta ako putujete brzinom svjetlosti. 2/3 moje površine pokriveno je vodom, a 5% je prekriveno ledom. Iako znamo za 3700 planeta potencijalno sličnih Zemlji, koliko je meni poznato, za sada sam jedini planet na kojem postoji život. Za put oko Sunca potrebno mi je 365 dana i 6 sati. Zato nam veljača svake četvrte godine ima 29 dana. Društvo mi pravi mjesec, moj prirodni satelit. Ja sam Mars. Ime sam dobio po Marsu, rimskom bogu rata. Zovu me još i crveni planet. Crvene sam boje zbog velike količine željeza. Moj dan traje 24 sata i 37 minuta. Slično kao i na Zemlji. Vjeruje se da sam nekada imao deblju atmosferu i tekuću vodu. Društvo mi prave dva prirodna satelita, Phobos i Deimos, čije imena u prijevodu znače strah i užas. Ja sam Jupiter, peti i najveći planet Sunčevog sustava. Pripadam skupini planeta koje se nazivaju plinoviti divovi. Ime sam dobio po vrhunskom rimskom bogu Jupiteru kojeg su Grci zvali Zeus. Masa mi je 318 puta veća od Zemljine, a Sunce je obiđen za otprilike 11,86 zemaljskih godina. Do sad je otkriveno 79 mojih prirodnih satelita, a 4 najveća otkrio je još Galileo Galilei. Ja sam Saturn, šesti planet po redu i drugi najveći planet Sunčeva sustava. Drugi sam od 4 plinovita planeta. Najpoznatiji sam po svojim prstenovima, a oko mene kruže i 62 prirodna satelita. Moji prstenovi sastoje se od čestica leda i kamenja, a postoje i različite teorije kako su prstenovi nastali.
Prema jednoj, radi se o mojem prirodnom satelitu koji se raspao, a njegovi dijelovi i dalje kruže oko mene. Ja sam Uran, sedmi planet Sunčevog sustava. Neobičan sam po tome što se uz Veneru okrećem u smjeru kazaljke na satu. Zato nas nekad zovu i pobunjeni planeti. Zbog svoje udaljenosti, prvi sam planet otkriven teleskopom. Do danas je otkriveno 27 mojih prirodnih satelita, koji su imena dobili prema likovima iz djela Williama Shakespearea i Aleksandra Popa. Ja sam Neptun, osmi planet Sunčevog sustava. Ime sam dobio po rimskom bogu mora. Prvi me je promatrao Galileo Galilei, ali me je zamijenio za zvijezdu. Zbog toga sam službeno otkriven tek 1846. godine. Otkrićem Plutona 1930. godine, privremeno sam do 2006. godine ostao bez svoje titule planeta najudaljenog od Sunca. Prošetite se i vi pored naših planeta i saznajte više o njima na ovogodišnjem znanstvenom pikniku.